OFK Beograd je u velikoj financijskoj krizi. Molili su za pomoć i mi smo odlučili da im pomognemo tako što ćemo im dati 1 milijardu evra budžeta. Daćemo im i 400 miliona evra budžet za transfere i 1 milion evra nedeljno za plate igračima. I ne samo to, povećali smo im i reputaciju, tako da sada imaju reputaciju na nivou Manchester City-a, ali... Ostavili smo klub da bude poluprofesionalni, samim tim morat će sami da uđu u prvu ligu i da postanu profesionalni klub. Tu nećemo mi da im pomažemo, tu će već morati da se snađu sami. Ono što ću ja uraditi je da ću dati otkaz jer sam preuzeo OFK Beograd i videti za početak kog trenera će dovesti. Da bi sve ovo mogli da testiramo, koristio sam moj fajl za Zonske lige Srbije. Ukoliko i vi želite da igrate Zonske lige u Srbiji, imate u opisu ovog videa link ka mom Discord serveru gde možete da dođete i skinete fajl i krenete sami. Ajmo sada vidimo kako će se OFK Beograd snaći u narednih 10 godina i da li će postati najveći gigant srpskog i evropskog fudbala. Za početak, došli smo na 16. septembar 2022. godine, to je dan kada se završio prelazni rok u Srbiji i ajmo da vidimo za početak koga je OFK Beograd doveo i koga je prodao. Kao što vidite, nisu nikog živog doveli, a ove koji su prodali ovako i onako ne znamo. Ovi ovdje igrači koji vidite 26. to su igrači koji su već bili u igri u OFC na samom početku, tako da njih ćemo da preskočimo, a oni su doveli Filipa Plavšića, zatim doveli su Aleksej Goljanina isto na free, onda Stefan Radojičić na free, 21-godišnji štoper, koji uopšte nije loš, mogu vam reći, pogotovo ne za srpsku ligu, i Marko Tomić, koji je onako, sasvim solidan. Što se tiče stručnog štaba, doveli su ni manje ni više nego Ronalda Kumana. Dakle, Ronald Koeman je trener OFK Beograda, za pomoćnika je doveo Mihajla Laudrupa. Dakle, genijalno. Doveli su Koemana i Laudrupa, ali što se tiče igrača nisu doveli nikog živog. Ajde, pridodat ćemo to činjenici da su možda poluprofesionalni klub, ali s druge strane zašto bi Koeman dolazio u takav klub. I na kraju, posle 10 odigranih kola, oni su na 5. poziciji sa 14 bodova. Dobro je da sam učito u Zonske lige, ako ovi nesreći uspeju da ispadnu iz ove srpske lige sa budžetom od milijardu evra. Ajmo sada na kraj sezone da vidimo šta će do tada da urade. Došli smo do kraja prve sezone i OFK Beograd nije uspeo da se plasira u prvu ligu Srbije. Završili su na 4. mestu, 10 bodova iza prvoplasiranog Teleoptika. Zbog ovog fijaska koju su doživjeli, Ronald Koeman je dobio nogu. U novu sezonu su ušli sa novim trenerom, a u novoj sezoni nakon 9 kola imaju 19 bodova i nalaze se na 4. mestu i zaostaju poprilično za prvoplasiranim Radom. Da li će uspjeti da ih uvede u prvu ligu novi trener, a novi trener je Marcelinho. Kao što vidite, Marcelinho dosta dobro izgleda, ali vidit ćemo da li će on sa pojačanjima koju su doveli ove sezone uspjeti da ih uvede u prvu ligu Srbije. Ali da vidimo šta je OFK Beograd uradio na polju transfera. Ovog puta OFK je odlučio malo da otvori džep i potrošili su 16,25 miliona evra na transfere. Koga su doveli? Doveli su Vladicu Vidovića za free, doveli su Dušana Markovića, sasvim solidan golman, doveli su Dušana Živkovića, ništa specijalno, s ovim parama su mogli bolje, doveli su Nenada Krstičića iz Crvene zvezde sa 33 godine, doveli su Marka Milovanovića iz Almerije za 2,7 miliona, doveli su Marka Lazetića iz Milana za 10,75 miliona evra, doveli su Nemanju Motiku iz Crvene zvezde za 2,8 miliona evra, što im je možda i najbolja kupovina, doveli su na free Vukašina Jovanovića, topera, i doveli su Ljubu Simića iz Radničkog iz Svilajnca na free. Ono što je ovde začkoljica, ovo su im ok pojačanja, dakle mladi igrači, perspektivni i dobro su im pojačanja, dobar zalog za budućnost, obzirom da mi ovde idemo 10 sezona, imamo prostora da vidimo kako će se dalje razvijati ovi igrači i kako će biti njihova priča u ovom ili nekom drugom klubu, ali ono što je začkoljica u srpskoj ligi je da oni imaju ograničenje po pitanju stranaca, što znači da oni mogu da dovedu samo jednog stranca. Moraju da dovedu jednog stranca i moraju da imaju jednog igrača do 21. godine u postavi, tako da imaju ta ograničenja, zato nisu krenuli verovatno u uživljavanje sa strancima, ali mogli su da dovedu bar jednog dobrog, realno imali su 400 miliona, mogli su Mbappea da dovedu lagano sa ovakvom reputacijom. Ajmo mi na kraju ove sezone da vidimo šta je OFK Beograd uradio. Završili smo i drugu sezonu sa OFK Beogradom i kao što vidite i dalje nisu uspjeli da se plasiraju u prvu ligu Srbije, ali su napravili iskorak. Ove sezone završili su na drugo mesto, svega 2 boda iza prvoplasiranog Rada. Kao rezultat, Marcelinho nije otpušten, on je i dalje trener OFK Beograda
Beograda, kao što možete da vidite ovde. A što se tiče transfera, pa ni tu baš nisu nešto briljirali ove sezone, dakle doveli su Aleksandra Radovanovića iz Kortika za Dž i doveli su Nikolu Radmanovca iz Baltike za 800.000, tako da su potrošili 800.000 i zaradili su 275.000 evra. Prodali su neki igrači koji su bili tu, neki koji su doveli, između ostalog imali su i stranca koji se zvao Mansur, njega sam propustio u prvoj sezoni jer je doveden na polu sezoni, zaboravio sam da obratim pažnju na taj detalj, ali eto, 31-godišnji Brazilac je otišao iz OFK Beograda za 195.000, a prodat je i Filip Plavšić za 76.000 evra. Tako da imali su stranca, ali za ove pare mogli su da dovedu bukvalno koga su hteli. Ono što je sada dobro je da se OFK Beograd trenutno nalazi na prvom mestu Srpske lige Beograd sa 28 bodova, 4 boda imaju više od Sinđelića, nakon 10 kola i na dobrom su putu da se konačno nakon ove sezone plasiraju u prvu ligu Srbije. Idemo sada na kraj ove sezone da vidimo epilog i da vidimo da li ćemo konačno podići OFK Beograd jedan rang iznad. Prva liga! Prva liga! Evo nas ljudi u još jednoj sezoni i vidite da je OFK Beograd zapravo uzeo titulu i to možemo slobodno reći više nego ubedljivo. Dakle, imali su 12 bodova prednosti odnosno na drugoplasirani Sinđelić, samo jednu nerešenu i dve izgubljene utakmice, 8 primljenih golova i 61 datih. Dakle, u svim parametrima su bili apsolutno dominantni u Srpskoj ligi Beograd i plasirali se u prvu ligu Srbije. Ono što sada ostaje da vidimo je kakav je stručni štab i koji su igrači. Što se tiče stručnog štaba, veliko iznenađenje, doveli su jedno veliko poznato trenersko ime. U pitanju je Stefano Pioli. Dakle, Stefano Pioli je napustio Milan i došao da vodi OFK Beograd u prvoj ligi Srbije. Što se tiče ostatka, tu su manje više sve naši ljudi, dakle, tako da nikog nije dovodio, samo je on došao i vidjet ćemo kako će se on snaći u prvoj ligi Srbije. Već su odmakli, malo odigrali su par kola, tako da pogledat ćemo i to, a ajmo da vidimo transfere. Što se transfera tiče, ovako je situacija. Dakle, prošle sezone su doveli još Ivana Šaponjića na free. Dakle, došao je Šaponja kao besplatan igrač iz Slovana iz Bratislave, a ove sezone su dovodili sledeće igrače. Prvi na listi je Ognjen Ožegović, koji je takođe free. Dakle, napravili su neki ono kuršlus u napadu, tamo samo napadači dovode. Zatim Nemanja Gudelj je došao iz Sevilje, takođe kao besplatan igrač. Igor Maksimović je došao isto na free transfer. Branko Nikolić iz Napred golman 20 godina, zatim Miloš Ilić 18 godina polušpic i Miloš Milović štoper 29 godina. Dakle, za ova tri igrača su potrošili ukupno 650.000 evra, a što se tiče odlazaka nije im otišao niko od bitnijih igrača. Što se tiče tabele u prvoj ligi, oni su trenutno nakon 8 odigranih kola na drugoj poziciji iza Grafičara. Što znači šta? Grafičar ne može da igra Superligu, s obzirom da je Grafičar B tim Zvezde, isto kao što je Teleoptik B tim Partizana, ta dva kluba ne mogu da igraju Superligu, iako bi do kraja sezone ostala ovakva situacija na tabeli, OFK Beograd bi se plasirao u Superligu Srbije. Nakon sporog starta, OFK Beograd je uhvatio zalet i krenuli su i na dobrom su putu da ih već sledeće sezone gledamo u Superligi. Ono što ću ja sad uraditi je, neću da skipujem na kraj ove sezone, već ćemo da odemo dve sezone napred, dakle na kraj pete sezone i da vidimo gde je OFK Beograd, kakav je, šta radi, koji vodi, koga dovodi, koga prodaje i gde se nalazi na tabeli u, nadamo se, Superligi. Hej, konačno su krenuli da igraju na kraju, posle one sezone, jel te, koju smo preskočili, OFK Beograd je zapravo osvojio prvu ligu Srbije i kvalifikovao se u Superligu Srbije. Osvojili su je sa bodom prednosti u odnosu na Grafičar u play-offu, a treća je bila Kolubara koja je zaostala skoro 20 bodova, tako da OFK Beograd je mogao da bude komotno i drugi i treći na tabeli, zbog toga što Grafičar ima zabranu ulaska u Superligu, oni bi se svakako kvalifikovali. Dakle, vidimo da su imali 5 nerešenih, 8 poraza i 24 pobede, primili su 32 gola, što je poprilično onako loše za klub ovakvog statusa i finansijske moći. Zatim, sledeće sezone su bili u Superligi i osvojili su četvrto mesto sa 65 bodova, 3 boda ih je delilo od titule, dakle samo 3 boda im je
falilo do titule. Što se tiče tima, trener im je i dalje Stefano Pioli, dakle, i veruju mu, i dalje ga nisu otpustili, a što se tiče transfera, situacija je sljedeća. Dakle, one sezone kada smo otišli na holiday na polusezoni doveli su još Miloša Alitija iz IMT-a za 31.000, Petra Pekovića iz Rada za 525.000 i Stefana Kovača iz Čukaričkog, dakle, vrlo, vrlo dobro pojačanje za 1,8 miliona evra. Što se tiče odlazaka, svi su živi otišli na loan, nikog nisu prodali. Zatim idemo na sezonu 26-27, odnosno ovu prošlu sezonu. Dakle, prvo, doveli su Kataja za Dž, on je otišao na kraju iz Ofke. Zatim Marka Docića iz Čukaričkog, također za Dž, Zlatana Šehovića iz Partizana za Dž, Vladimira Blagojevića iz Mačve, Marka Veratija iz PSG-a su doveli za Dž. Zatim Fernando Pacheco, došao je kao free igrač sa 35 godina, Javi Manquillo iz Salzburga, zatim Stefan Mitrović iz Crvene zvezde za 2,5 miliona, Javi Manquillo je došao za 1 milion, onda golman Vanja Milinković-Savić je došao u OFK, doduše bio je na pozajmici, oni ga nisu otkupili i on se vratio u Inter, zatim Thiago Santos iz Juventusa za 1,8 miliona, Stefan Šapić iz Torpeda Moskve za 4,5 miliona, Đorđe Pantelić iz Veleža došao je za 350.000, zatim Mladen Devetak iz Palerma za 950.000, Vladimir Stanojević je došao iz Radnika iz Surdulice za 48.000, Zoltan Dineš je došao za 1,2 miliona iz TSC-a i Željko Marković iz Radničkog Sremske Mitrovice za 300.000 evra. Ukupno su potrošili 12,5 miliona evra za dovođenje igrača, zaradili su 175.000, tako što su prodali Miloša Milovića za 130.000 i Marka Docića za 45.000. Otišao im još Nikola Radmanovac i Miljan Ognjenović, ovi ostali igrači su otišli na pozajmicu. Što se tiče još jedne stvari koju bih hteo da pomenem, to je Kup Srbije koju smo do sada zapostavljali, ali evo da kažemo šta je OFK Beograd radio u Kupu Srbije. Jedino vredno pomena je Kup Srbije 2024-25. gde je OFK Beograd u finalu na stadionu Rajko Mitić izgubio 2-1 od Crvene zvezde. A što se tiče trenutne situacije, pošto je 16. septembar, uvek dolazim na 16. septembar kada idem na holiday, zato što se 16. septembar zatvara prelazni rok, pa možemo da vidimo lepo koga su doveli, koga su prodali. Posle 11 kola imaju 24 boda i nalaze se na prvom mestu na tabeli. Na drugom mestu je Vojvodina sa bodom manje, ali imaju i utakmicu manje, tako da ako Vojvodina dobije tu zaostalu utakmicu, izbiće na prvo mesto, pa će biti interesantno vidjeti šta će se desiti na kraju ove sezone. Što se tiče Crvene zvezde i Partizana, jedino što sam proverio je da su im treneri i dalje Miloš Milović i Gordan Petrić, dakle tu nije bilo nikakvih smena. Trenutno najskuplji igrač u OFK Beogradu po cenama je Marko Lazetić koji vredi do 9 miliona evra, međutim imaju i igrače koji su not for sale, a to su Fernando Pacheco, Nikola Maraš, Nemanja Maksimović i Marko Verati. Nemanja Maksimović je jedan od igrača koji je došao ove sezone, kao što vidite iz Hetafa je došao bez dinara, zatim Erhan Mašović je došao iz Dizeldorfa također na free, Uroš Blagović iz Partizana za 2,2 miliona evra, zatim Andrija Milić iz Surdulice za 180.000, Nikola Maraš je došao iz Armenije Bielefeld za 2 miliona evra, evo vidite kako Maraš izgleda sa 31 godinom, ne znam baš koliko bi njega dovodio u ovakvoj situaciji, ali dobro, i Đorđe Gordić iz Sporta je došao na pozajmicu. A otišli su Nemanja Gudelj u Sporting Hihon, zatim Igor Maksimović u Al Fajhu za 350.000, ova dva su pozajmljena, Stefan Kovač je prodat Crvenoj zvezdi za 5 miliona evra i ova dva igrača su im otišla na pozajmicu. Tako da, sljedeća stvar, idemo opet dve sezone na sedmu sezonu OFK Beograda u, nadamo se, dalje Super Ligi Srbije, kako idu stvari, mislim da će to i biti slučaj, i da vidimo da li će u tom periodu uspjeti da osvoje neku titulu. Još jedna stvar koju ću da pomenem pre nego što odemo dve sezone je ova sezona i evropsko takmičenje. Ako se sjećate, vidjeli smo da je OFK Beograd bio četvrti i kvalifikovao se u Ligu konferencija, međutim, to je već u drugoj rundi kvalifikacija, to jest njihove prve utakmice u Europi ispao od Sarajeva. Prvu utakmicu su odigrali 1-1, a drugu utakmicu su kod kuće izgubili sa 3-2, tako da što se tiče Europe za ovu sezonu su završili svoju priču. Idemo dalje. Šampioni! Šampioni!
Na kraju sezone 2027-28 OFK Beograd uzima šampionsku titulu 2 boda ispred drugoplasiranog Čukaričkog. Te sezone, odnosno sledeće, su igrali Ligu šampiona. Inače, trener je i dalje Stefano Pioli, zašto nije bio, uzeo je titulu, tako da na tom polju nema nikakvih promjena. Što se tiče drugih stvari, te sezone su uzeli i kup, tako što su pobedili Čukarički u finalu Kupa Srbije. To ne vidite od mene, ali evo ovde sada možete da vidite. Uzeli su duplu krunu, ali u Evropi nisu uradili apsolutno ništa. Što se tiče transfera za tu sezonu, situacija je bila sledeća. Videli smo dakle na početku ko je došao, a zatim je došao Živko Stanimirović iz Vojvodine za 52.000, Nikola Terzić za 3,2 miliona evra, Viktor Lukić iz Radnika za 825.000, nešto baš vole da dovodi igrač iz Radnika i Surdulice, ne znam zašto. Đorđe Jovanović iz Makabi Tel Aviva je došao kao besplatan igrač i 500.000 su dali za Marka Radovanovića iz Napretka. Što se tiče odlazaka, Mladen Devetak im odlazi za 325.000 u Al Nasr. Zatim, sezona nakon te, OFK Beograd uzima drugo mesto, 12 bodova manje od šampiona Partizana. Crvena zvezda je sa 71 bodom na trećem mestu. Dakle, u sledećoj sezoni OFK Beograd nije uspeo da odbrani titulu, ali se opet kvalifikovao za Evropu i to ovog puta za Ligu Evrope. Ali ajmo da vidimo šta je OFK Beograd uradio ove sezone u Evropi, bit ćete vrlo iznenađeni. Krenuli su da igraju Ligu šampiona i tu su prošli Astanu, a zatim su ispali od Rangersa u trećem kolu kvalifikacija. Onda su u play-offu za Ligu Evrope izgubili od Češke Budjovice, ili kako se već ovo čita, izvinjavam se. Igrali su 2-2, izgubili 1-0 i ispali u grupnu fazu Lige konferencije. U grupnoj fazi Lige konferencije stanje je bilo sledeće. Dobili su Lokomotivu 3-0, zatim su dobili Estoril 2-0, onda su Dinamo Kijev dobili sa 3-1 i na kraju su dobili Real Hispalis, odnosno Betis sa 2-1. Zatim gube od Rapida iz Beča sa 3-2, pa gube od Žiline sa 2-0. Kao što znate, ovo je novi format takmičenja i u Ligi konferencije imat ćete onaj buđevi format od jedne grupe sa 36 ekipa. Šta ovo tačno znači? Znači da je OFK Beograd bio osmi i tako se direktno kvalifikovao u osminu finala Lige konferencije. Dakle, preskočili su onu predkvalifikacije, one za osminu finala, za šestinu finala i kvalifikovali su se direktno, a tamo su se sastali sa Karabagom i dobili su ga u dvomeču ukupnim rezultatom 5-2, što znači da je OFK Beograd otišao u četvrtfinale Lige konferencija, a tamo se sastao sa Betisom, od koga je ispao ukupnim rezultatom 5-3. To je isti onaj Betis koga su u ligaškom delu takmičenja pobedili sa 2-1. A da, još jedna stvar koju sam hteo da pomenem, i ove sezone oni su osvojili Kup Srbije tako što su u finalu pobedili Radnički sa 3-2. Što se tiče transfera za ovu sezonu, dakle, situacija je sledeća. Doveli su Fina Damena iz Avreja za 5 miliona, zatim Vanju Vlahovića iz Partizana za 2,8 miliona, pa onda Veljko Birmančević iz Tuluze je došao kao slobodan igrač, Srđan Babić je došao kao slobodan igrač iz Almerije, Marko Grujić je došao kao slobodan igrač iz Sporta, Mihaj Popa je došao iz Zenita kao slobodan igrač, Dimitrije Stevanović je došao iz free transfera, Dragoslav Ivanov je došao iz Napretka 500.000, zatim Nikola Spaun je došao iz Partizana za 2,2 miliona, Mihajlo Ristić je došao iz Benfike za 1,3 miliona, govorim ove obične cene, dakle ne govorim potencijalne vrednosti transfera. Matija Račić je došao iz Železničara Pančeva za 625.000, ali se Železničar opario lepo. Zatim Benjamin Nigren je došao iz Nordzilanda kao slobodan igrač, Uroš Drezgić iz Partizana za 4,2 miliona evra, Aleksandar Stipanović za 1,3 miliona evra iz Radnika i Surdulice. Oni su natankali ove Radnike i Surdulice prilično za ove sezone, ne znam ja, možda su i oni mogli da uzmu neku titulu. I Banja Milinković-Savić je došao iz Intera za 2,1 milion evra. Što se tiče odlazaka, dakle, potrošili su ukupno 27 miliona evra, a što se tiče odlazaka, zaradili su 3,3 miliona evra i to prodajom Nemanje Belakovića u Al Nasr za 165.000, Nikole Maraša u Rapid Beč za 1,1 milion evra, Viktor Lukić je otišao u Čukarički za 925.000 evra, Mihaj Popa je otišao u Seattle za 625.000 evra i Marko Milovanović je otišao u Javor za 450.000 evra. Dakle, Marko Milovanović, koji je bio neki kao wonder kid, nije se baš proslavio i završio u Javoru za 450.000
evra. Što se tiče trenutne sezone, situacija je sledeća. OFK Beograd je loše krenuo, posle 10 kola deveti su na tabeli i imaju 13 bodova, već zaostaju 9 bodova u odnosu na prvoplasirani Partizan koji čak ima i utakmicu manje, što znači da je potencijalna razlika 12 bodova. Što se tiče ostalih stvari, odnosno Evrope, ove sezone oni su krenuli u Ligu Evrope, tu su ispali odma od Lozane, tako da dobili su 1-0 i onda su izgubili 2-0 u gostima. U kvalifikacijama za Ligu konferencija izgubili su od Aberdina 2-1 i onda 2-2, što im nije bilo dovoljno, tako da su i ove sezone posle odlične prošle sezone četvrtfinala Lige konferencija, ove nisu uspeli da se domognu ni jednog evropskog takmičenja. Što se tiče transfera, situacija je sledeća, dakle ove sezone su došli Jug Stanovi iz TSC kao besplatan igrač, zatim Mazrui je došao iz Bayerna kao besplatan igrač, ima 31 godinu, Mihajlo Ivančević je došao iz OB-a isto kao besplatan igrač, zatim Colin Dagba je došao iz Milana za 7,5 miliona evra, to je verovatno neka veza Pioli Milan ovo ono, Petar Ratkov je došao iz Crvene zvezde za 4,7 miliona, Oliver Christensen iz Mainca je došao za 13,75 miliona i Mihajlo Petković iz Porta za 2,6 miliona evra je došao u OFK Beograd. Potrošili su 28 miliona evra, a zaradili su 12,25 miliona evra. Zlatan Šehović je otišao za Dž, Thiago Santos je otišao u Hertu za 6 miliona evra, 27 godina. Zatim Finn Damen, koga su doveli prošle sezone, je prodat u Keln za 6 miliona evra i poslednji Andrija Milić je prodat u Vojvodinu za 235 hiljada evra. OFK Beograd se tu negde muči, ali ima dobre rezultate, u Evropi se muči, a ajmo sada da idemo 3 sezone na 10. sezonu i na poslednju sezonu, da vidimo šta će OFK Beograd da uradi nakon 2032. Evo nas ljudi, dođo smo do 2032. godine, 10 godina u save sa OFK Beogradom, nadmoćnim OFK Beogradom. Idemo redom, prva sezona koju nismo videli 2029-30, OFK je završio na drugom mestu sa 71 bodom. To se tiče rezultata u takmičenjima, dakle videli smo već da je ispao iz Evrope, u kupu je stigo do četvrtfinala, da je izbačen od Partizana. Što se tiče stručnog štaba, tu je i dalje Stefano Pioli na čelu kluba. Što se tiče transfera, vidimo da su u januarskom prelaznom roku te sezone doveli samo Miloša Panjevića iz Crvene zvezde za 700 hiljada, a prodali su Nemanju Maksimovića Kolumbusu za 250 hiljada, Srđana Babića u Dinezu za 1.200.000 i dva igrača su otišla na pozajmicu. Jedan od njih je Veljko Birmančević, koji je inače već sada trajno napustio klub. Sljedeća sezona 2030-31 OFK ponovo završava na drugom mestu, ovog puta sa bodom za ostatka u odnosu na prvoplasirani Partizan. OFK Beograd se kvalifikovao u Ligu Evrope, a ajmo da vidimo kakve su oni rezultate postigli u ovoj sezoni. Dakle, 2030-31, vidite da se dosta često ponavlja ovde UEFA, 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 što znači da su ipak nešto uradili u Evropi. Kao što možete da vidite, u konferenciji, odnosno Ligi konferencija, došli su do grupne faze. Izgubili su od Kavale, pa su je dobili 5-0, prošli su tako u treće kolo, zatim u trećem kolu protiv Panioniosa dve pobede od 2-1 i 2-0 i zatim protiv Puškaš Akademije 2-2 i 4-1 za ulazak u grupnu fazu, odnosno u onu ligašku fazu UEFA Lige konferencija, a onda tu protiv Nevčija dobijaju 3-1, pa protiv Wolfsbergera igraju nerešeno 1-1, gube od Hajduka iz Splita sa 2-1, onda nakon toga igraju sa Olimpijom 1-1, dalje sa Bayernom, dobili su Bayer Leverkusen sa 2-1 i igraju sa Dundeeom nerešeno 1-1. Dakle, dosta stvari se promenilo za ovih 10 godina, kao što vidite, Dundee je postao konkurentan kao i Olimpija. KB Beograd je završio na 17. mestu sa 9 bodova iz 6 utakmica. Nakon toga otišli su u ovaj knockout round i tu su pobedili Tobil sa ukupnim rezultatom 4-3. Posle knockout runde došli su u round of 16, gde su se sastali sa Bayer Leverkusenom i dobili su ga 3-2 ukupnim rezultatom. Prvi meč je bio 2-2, drugi 1-0 na Karaburmi. Zatim u četvrtfinalu OFK Beograd gubi od Sevilje, ali Čukarički
prolazi dalje. A u polufinalu, ajde da vidimo, Čuka dobija Midtjylland. Dakle, Čukarički je dobio Midtjylland u polufinalu, ukupnim rezultatom 4-2 ušao je u finale, u kom je poražen od Sevilje. Srpski fudbal je doživio procvat u ovoj ligi konferencije. Imamo OFK Beograd koji je došao do četvrtfinala i Čukarički koji je došao do finala. Ajmo sada da vidimo transfere. Ovo je stvarno, ne znam ove igrače koji su: Vojin Serafimović, Danilo Pavlović, Roko Sifredi, Roko Ascone, Jose Mačin, Valentin Antov, Vitor Roke, Ninjo, Franco Carboni, Olimpiju Murčan, Mladen Savić, Aleksandar Pavlović i Versači iz Intera, došao za 7,5 miliona. Kakav je taj Versači iz Intera? Vrlo solidan, 25 godina. Tako da u sezoni 2030-31 su zapravo potrošili 44,5 miliona, zaradili su 13,5 miliona, prodali su Nikola Sapauna u Čuku za 1,7 miliona, prodali su Ivana Milosavljevića Čukarički Under 19 240 hiljada, prodali su Marka Radovanovića Interu za 1 milion, zatim Dragoslava Ivanova Milanu za 1,5 milion, da vidimo kakav je Dragoslav Ivanov, ne znam šta će Milan, ili Milan žestoko propao ili su poludali načisto, zatim Matija Račić Čukarički, Mihajlo Ristić je otišao u neki Al neki, Nemanja Motika je otišao u Keln za 500 hiljada evra, Miloš Panjević je otišao u Partizan za 925 hiljada evra, Mihajlo Ivančević u Čukarički za 650 hiljada evra i Mihajlo Petković u Partizan za 7 miliona evra, 6,75 miliona evra, tako da su zaradili 13,75 miliona evra u ovoj sezoni. Idemo dalje na poslednju sezonu. U trenutnoj sezoni OFK opet drugi iza Partizana. Partizan dakle dominira ovom ligom već zadnjih nekoliko godina. Drugi su, ali ovog puta 7 bodova iza Partizana, dakle nije bilo toliko neizvesno kao prethodne dve sezone. Kvalifikovali su se za Ligu šampiona, verovatno uspjesi u Ligi konferencija i generalno evropski uspjesi i ovih klubova kakvi su takvi su, ali su nam doneli neku stabilnost u Evropi, tako da imamo plasman u Ligu šampiona. Što se tiče Evrope za ovu godinu, ovo će da vam bude do jaja. Kvalifikovali su se za Ligu Evrope, dobili su Borac Banja Luku, zatim su dobili Kajrat i ušli su u grupnu iliti ligašku fazu. Tu su dobili Viktoriju Plzeň, dobili su Feyenoord, dobili su Lille, dobili su Vikingur, izgubili su od Majorke i izgubili su od Sevilje. Zatim nakon Sevilje igrali su nerešeno sa Hoffenheimom 1-1 i dobili su PAOK 1-0. Što se tiče ligaškog dela, OFK Beograd je zauzeo 6. mesto sa 16 bodova. Što znači da su preskočili ovaj knockout playoff round i otišli su direktno u round of 16, gde su se sastali sa Olimpikom iz Liona, koji su dobili sa ukupnim rezultatom 3-0. Nakon toga u četvrtfinalu sastali su se sa Kelnom, koji su također izbacili ukupnim rezultatom 2-1. U polufinalu OFK Beograd se sastao sa Laciom, koji je izbacio nakon dvomeča na penale. I nakon ovoga u finalu nisu izdržali i izgubili su od Villareala sa 2-1. Ali bar smo dobili nenormalnu količinu bodova. Dakle, ako pogledamo projektovani koeficijent za sljedeću sezonu i koeficijent s kojim su ušli u ovu sezonu, vidjet ćete da je Čukarički, odnosno OFK Beograd, se uzeo 23 boda i u sljedeću sezonu ulazi sa 57 bodova. Što se tiče drugog mjesta, to je Partizan sa 46, Čukarički sa 44. Čukarički je one sezone kada je ušao u finale na Lige i konferencije uzeo 23,5 boda. U kontekstu cijele Europe, ovo OFK Beograd stavlja na 75. mjesto sa 34 boda, sljedeće sezone će imati 57, što ih diže, boga mi, baš visoko. Imajte na umu da oni ove dve sezone imaju ukupno 1,5 bod, znači do naredne dve sezone, ako budu uzeli minimum 5 bodova, da će znatno napredovati na listi. Da im projektujemo negdje da će imati 65 bodova, to bi ih u ovom slučaju 65 bodova bi ih stavilo na 35. mjesto evropskog fudbala. Što se tiče transfera u poslednjoj sezoni, došli su Ismail Benacer iz Barcelona kao slobodan igrač, evo pogledajte kako on izgleda, 34 godine, zatim Wu Yong Jong, valjda se ovako čita, iz Bayerna, ispod njega vidite već Milana Škrinjara koji je došao iz Intera, zatim Raul Casel iz Atletico Madrida, Zoran Marković iz Čukaričkog za 3,7 miliona, Matias Sule iz Citadele, zatim Borja iz Atletico Madrida, Marko Skočić iz Zvezde, kao i Marko Adamović i Andrej Đurić i Abdullah El Hazazi iz Kopenhaga
Kopenhagena za 6,75 miliona, dakle potrošeno 31,5 milion, a zarađeno 25,5 miliona. Otišao je Marko Grujić za 38 hiljada, zatim je otišao Zdravko Babić i Nino za 600 hiljada i za 375 hiljada. Nakon toga Marko Lazić je otišao u PSG za 13 miliona evra, Benjamin Nigren je otišao u Partizan za 1,7, u Partizan je otišao i Mazraoui za 950 hiljada, Mladen Savić za 3,9 miliona u neki AL, u Greuther Fürth Erhan Mašović za 81 hiljadu, Jose Mačin u Montpellier, zatim Colin Dagba u Speciju, Vanja Vlahović u Čukarički, Dušan Bojot u Čukarički i Roko Sifredi u Čukarički. I za kraj, dok gledate tim OFK Beograda iznad mene poređan po vrednostima igrača, ostalo nam je još samo da preuzmem i sam ovaj klub od Stefana Pjolija i da vidim u kakvom je finansijskom stanju klub nakon 10 godina. Klub ima 944 miliona evra, dakle od onih inicijalnih milijardu potrošili su 55 miliona, imaju 177 miliona za transfere i 2,7 odnosno 2,8 miliona wage budžet. Scouting budžet je 452 hiljade evra. Uprkos trošenju i rasipanju para u prelaznim rokovima, vlasnik OFK Beograda je upumpavao novac u klubu, upumpavao i eto, uspio je da održi klub na onom nivou na kom smo ga mi otprilike postavili kada smo krenuli ovaj save. Ljudi moji, to bi bilo to za ovu malu simpatičnu simulaciju gdje smo pokušali da od OFK Beograda napravimo evropskog giganta. Nismo baš uspjeli u tome, ali smo na dobrom putu. Kada bi odigrali još nekih 10 sezona, možda bi u tome i uspjeli. Razlog zašto sam odabrao da igram samo 10 sezona je zato što, kao što ste vidjeli zadnji sezonu, dve transferi su potpuno nebitni, odnosno nama su ti igrači nepoznati, većinom su regeni i onda gubi draž da gledaš koji igrač došao kada nikad nisi čuo za njega ili kada taj igrač zapravo ne postoji. To je razlog zašto sam ostao na 10 godina i zašto neću ići dalje. Hvala vam puno što ste gledali, ako vam se dopalo, subscribeujte se na kanal, lajkujte, šerujte, komentarišite, pridružite mi se na društvenim mrežama i Discordu, imate link dole u opisu ovog videa. Mi se vidimo u sljedećem videu, do tada pozdrav i uživajte, ćao!